والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mi ćemo, braćo, nastaviti danas sa komentarisanjem haditha o dvije skupine koji su ukrcali na onu lađu i mi smo to već dva uvodna već sa govorili. Ili tri. Tri, jel? Tri. Zanima nas sada ovaj zadnji dole dio hadisa. Gdje kažu stanovnici ili oni koji se naselili u palubu dole. وَلَوْ أَنَّا خَرَقْنَا فِي نَصِيبِنَا خَرْقًا وَلَمْ نُؤْذِ مَنْ فَوْقَنَا. Kaže, kada bi mi kojim slučajem u ovome našem području kojim smo mi sad glavni ja, i koje pripada nama, probušili ruku. I da više ne smetamo onima koji su gori iznad nas, jer su nam i oni, kako smo došli sa jednim ribajetom, već rekli vi nama smeta. I kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam, وَإِنَّمْ يَحْبُذُ عَلَىٰ أَيْدِيهِ وَمَا أَرَادُ. I kaže, ako ih ne budu uzeli za njihove ruke, doslovno, odnosno, ako ne budu spriječili ta njihov postupak, hele, džemija, svi će pasti. Ne samo znači oni koji su u palubi, pod palubi dole, čak i oni koji su znači gore na vrhu lađe, svi će pasti. Znači, nije samo, braćo moja draga, dovoljno da insan kaže pusti određenu skupinu, neka griješi prema Allah i neka radi novotariju i neka radi sve grijehe koji su prisutni na dunjaluku, bitno je da mi sebe zaštitimo i sačuvamo i sebe jačamo. Jok, to su stvari koje su nepromišljene. Ebu Bekr radijallahu anhu je bio halifa koliko vremena, braća? 2 godine i 3 mjeseca. Nakon poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Kada je postao halifa, Ebu Bekr radijallahu anhu je vidio jednu stvar koja je bila prisutna među ashabima. I ovaj rivajet bilježimo Tirmizi u svome sunenu i bilježi ga Ibn Hibban u svome sahihu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Gdje kaže Ebu Bekr njima, kao halifa, Ja ejuhen nasu, innekum taqara'una hadihi al aja. Kaže, o ljudi, vi učite ovaj ajet. Ja ejuhen levina amanu, alejkum anfusakum, la yadurrukum man dalle ihtedajtum. O vjernici, brinite se samo o sebi. Samo o sebi vodite računa. Nijukom drugom. La yadurrukum man dalle. I neće vam naštetiti onaj koji je otišao u zabludi, onaj koji griješi prema Allahu, onaj koji je novotarijama. Bitno je da si kako treba. I tvoja porodica. Idete dejtum ako ste zaista vi kako treba upućeni na pravome putu. Zašto je Ebu Bekr njima rekao da oni čitaju pogrešno ovo i razumijevaju pogrešno ovaj ajet? Zato što su i oni sami smatrali ako neko nekoga opomene, rekli mu nemoj ga opominjati, brini se, kaže, o sebi. Nemoj uklanjati šer, brini se o sebi. Čuvaj sebe i svoju porodicu da bude kako treba. Kao što je jedan rekao, onaj držeći u hutbu kaže,
kako je na vjerniku, samo da se brine o sobi. Nemoj tuđe dirat, pogotovo ako diraš onoga ko drži hutbu. Jeste razumjeli? Dakle, nemoj ništa da mijenjaš. Nemoj ništa na ružno što postoji da ukazuješ na njega. Brini se o sebi. Pa zatim kaže mu Bekr, wa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul. A ja sam zaista kada čuo Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam da je rekao, inna nase idha ra'u zalima وَلَمْ يَأْخُذُوا عَلَى يَدِهِ. Zaista, kaže, ljudi, kada vide nasilnika, zalima, zulmčara, kaže Allah جَلَشَانُ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ. Zaista je, kaže, širk, veliki zulum, ogroman zulum. Zaista je novotarija mali ili veliki zulum, shodno ovome, veliki zulum. Zaista je metež i griješenje mali ili veliki zulum, sigurno. A ako budeš to pustio i prepustio, kao što kaže ovdje Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zaista ljudi, kada vide zalima da čini znači grijehe, a ne uzmu ga za ruku, ne spriječu mu to da čine. Au šeke. Eju ammehumu Allahu bi akabi minhu. Sigurno će ih Allah Đelešanu općenito sve da kazni. Niko se izvući neće. Mi smo ovom prošli puta govorili. Dakle, čak se i ashabima događalo da, ili tabiinima događalo da ajete, braćo, shvate na način koji ne dolikuje. Na način kakav poslanik sallallahu alaihi wa sallam ga nije protumačio. Jer tako ili nije tako? Pa kako tek nama da se dogodi da čitamo Allahu Đelešanu knjigu, a zatim te ajete nakaradno i pogrešno shvatimo? Uf. A pogotovo u današnjem vremenu, kada se pojavila mnoštvo grupacija, mnoštvo skupina, mnoštvo šehova, mnoštvo vođa, i svako sebi vuče. I svako kaže da ispravno tumači Allahovu knjigu, nemoguće da pogriješi. Nemoguće da neispravno razumije, a događalo se da ashabi nisu razumijevali ajete onako kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih razumio i protumačio. Pa je. Ima li, braćo, većega belaja? Mi smo rekli, ako se sjećate u prošlom edersu, da je od osnovnih načela ove vjere, od usulskih temelja, hifzu dini, da se mora vjera da sačuva. I svaki musliman mora uložiti maksimalni napor da bi Allahovu dželle šanu vjeru sačuvao. A to znači sačuvati Allahovu knjigu i sačuvati koga? Sunet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zanima onda veći belaj kada dođe neko i onda napadati na uništavanje ili pogrešno tumačenje tog istog Allahovog govora i govora Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme? Nema većeg zuluma. Pogotovo kada je Allah dželešanuhu zagarantovao i rekao da je ova dželešanuhu vjera potpuna. اليوم اتممت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا. Danas kad je silazio ovaj ajet je vjera Allah dželle šan kaže vjera usavršena, gotovo. Svi propisi jasni. Svi postupci jasni. Svi zikrovi kako su propisani jasno. Nema gašenja svjetla u polu mraku i sakupljanja u halke i zajedničkog zikra, nema. Jer je jasno pojašnjeno dok je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem živio kako se recimo zikr čini. To je nema većeg belaja, nema većeg belaja. Pogotovo kada kaže, braćo moja draga, Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem. U hadisu koji bilježi Ibn Abi Asim u svom delu Sunne, za koji kaže šeha Albani da je hadis vjerodostojan. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, inna Allahe
ađeze. U rivajetu je ukale hađebe. Teubete an kulli sahibi bid'ati. Zaista je, kaže Allah dželle šanuhu, onemogućio svakome novotaru da se pokaje. Onemogućio. Nije omogućio. Onemogućio svakome novotaru da se pokaje. Dobro, da malo bolje razumijemo sad ove riječi koje se nalaze u ovom hadithu. Šta je hijab? Šta je hijab? Zastor. Može značiti zastor, može značiti ograda, može značiti pregrada. Nešto što se iza toga ništa ne vidi. Skriveno iza toga. Hadž dolazi u istome ili sločnome znači. Ovdje kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je Allah dželle šanuhu zaista između teube, svaki čovjek može se pokajati, od širka se može pokajati. Ali Allah dželle šanuhu između teube onoga koji čini novotarije i između Allaha dželle šanuhu, između teube i između onoga koji čini novotarije, stavio šta? Hijab. Inna Allahe hađeze, evo kale hađebe, ovako dolazi. I je rekao znači hađz ili hađbe. Hađeze, evo kale hađebe. Odnosno, stavljeno je, Allah Đelešanu je stavio perdu, branu, zapreku između onoga koji čini novotariju između teube. Kako ovo? Kad je Allah Đelešanuhu olakšao kafiru da se pokaje, primi islam. Kako, braćo? Khalid ibn Walid. Jel vi, braćo, znate da Khalid ibn Walid nikad bitke izgubio nije kada se borio i protiv poslanika, alejhi salatu wasalam, i kada je postao musliman nakon toga. Jel vi znate za to? Zna. Ej, barakallahu fik. Protiv poslanika, sallallahu alejhi wasaleme, svoju sablju isukao i protiv njega se borio i opet Allah dželešanuhu mu olakšao teubu pa je postao muslimanom. Ali zašto da novotaru Allah dželešanuhu ne olakša pa da se pokaje za onu novotariju koju čini? A kažu islamski učenjaci, zbog štete koju čini kome? Sunnetu. Zbog štete koju čini sunnetu. Vi, braćo, dobro znate, kad imaš jedan hrast, maša Allah, jedan crvak uniđe u hrast, hađa, šta će biti? Hoće li ga uspjeti dokraći za 20 godina? Hoće. Jedan crv. U zdravome hrastu, uništi ga za određeni period. Tako isto nosioci novotarije, a to čini sa sunnetom Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Zato kažu islamski učenjaci u komentarisanju ovoga haditha, Allah dželle šanu mu ne omogući da se za vrijeme svoga života pokaje za ono što čini. Zašto? Je li onaj koji čini novotariju, braćo moja draga, ubijeđen da je to hak ili ubijeđen da je to novotarija? Da je istina. Ubijeđen je da je to istina. I bori se za to i napisat će knjigu i drž će održati. Branići to. Zbog čega? Jer je ubijeđen da je to novotarija i neće popustiti. Mi se čudimo, kažemo, subhanallah il azim, nakon dokaza, nakon svega ljudi opet to radi. Zato što je ubijeđen, braćo, da je to istina. Jer mu Allah Đelešanu ne da da progleda. Wallahi, ne da mu da progleda. Osim kome se Allah Azze wa Đale šta smiluje. A zatim kaže, ako znači ispriječe to, kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, neđu džamija, spasit će se svi zajedno. Ako ispriječe da to učine. U ovom hadisu, braćo moja draga, spominje se izraz, kaže, skupina je bila na palubi i skupina je bila pod palubom. A zatim govori da se između njih pojavilo šta? Nesuglasica. Je li tako ili nije tako? Imamo, znači, skupinu ljudi. Jedna je gore, jedna je dole. A zatim je između njih postala ili pojavila se šta? Nesuglasica. Svaka nesuglasica se treba da riješi
na lijep i pravilan način. Uvijek među skupinama postoji oni koji će na brzinu pokušati nešto da riješi. Ko biva pravdajući to da će mu onaj na brzinu riješiti, pozitivno će to da bude. I postoje drugi koji su pronicljivi i koji imaju mudrosti kod sebe. To je. Ovo nam, braćo, sve upućuje da za neku stvar mora da postoji zajednica. Bilo koja stvar da se radi. Da osnuješ firmu, treba ti zajednica ili ne treba zajednica? Treba. Da osnuješ selo, treba ti zajednica ili ne treba? Treba ti zajednica. Da osnuješ grad, opštinu, treba ti zajednica, ne treba? Treba zajednica. Da napraviš džamiju, treba li zajednica ili ne treba? Treba zajednica. Mora postojati zajednica. Odlično. Ili džemaat, tako zvan. Bilježe mu Davud u svome sunenu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Mi smo ovaj hadis samo bijeđan spomenuli nekad prije, pa ćemo sad se malo za njega, na njega da vratimo. Kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, men faraka el džema'te šibren. Ko se kaže raziđe sa džema'atom za jedan pedalj? Ko se raziđe sa džematom za jedan pedal? Hala'a ribqat al-islami an onuqi. Ta je zbacio, kaže, sa svoga vrata uže islama koje ga za islam veže. Ribqa, braćo moja drago, kaže islam skučnjati, jeste konopac koji se stavi hajvanu za vrat pa ga vodiš. Dobro. Šta će se dogoditi hađija sa hajvanom ako se hajvan otrmije pa onaj konopac mu spani s vrata? Hoće ostati ili ode? Ode. Tako se događa sa svakim onijem koji se raziđe sa džematom. Makar za pedalj. Makar za pedalj. Opasno, nema govora. Međutim, sad će sebi svako za pravo uzeti i reći mi smo džemat. I sad ovdje dvojica odvoj džemata kaže, e, vi ste, kažu, hadis ovaj se na vas odnosi. A? Sad će druga skupina reći mi smo džemat i sad jedan ne slaže se tamo nešto i zađe, e, kaže, ovaj hadis se na tebe odnosi. Sad će Rafidija i Šije danas se udaraju sa lancima, a mi smo mnogi danas možda postili, zato što je 10. Muharram, Ašura, a? Ako se neko raziđe, hoće sad kaže, postane sunija, dosta mi više mi gluposti da se ja na 10 damo harma mlatim sa lancima, hoće da bude normalan čovjek. A kažu, ti si, ovaj hadis se šta, opet, na tebe kaže odnosi. Dobro, kako da razumijemo značenje ovoga hadita sada? U obraću vraćamo kome sada? Islamskim učenjacima. Taj. Kaže, Ibn Rajab al-Hanbali, u svome djelu Fethul Bari. Fethul Bari je komentar na Buharin Sahih. Napisa dva Fethul Barija postoji. Postoje Fethul Bari koji je napisao Ibn Ređeb al-Hanbali. On je prije Hafiza Ibn Hađara došao. I napisao je Fethul Bari, nije ga uspio završiti. Nakon njega dolazi Hafiz Ibn Hađar i on komentariše Buharin Sahih i naziva ga Fethul Barijom i on ga je uspio da dovrši. Dobro, kaže Ibn Ređeb al-Hanbali u Fethul Bari, u prvom tomu. Govoreći o ovome hadisu, kaže, rekao je Evzaija. Rekao je, imam Evzaji, kaže, oni koji se kaže raziđu sa džematom, to su stvari novo, odnosi se na koga? Na novotare. Jer zbog čega, braćo moja draga? Zbog čega? Zato kada ti dođeš sa novotarijom, kada dođeš sa novotarijom, ja taj sunet praktikujem, a ti ga gasiš. Ja ga praktikujem, ti ga gasiš. Ja ga praktikujem, ti ga gasiš. Neophodno se između nas pojaviti šta, ljubav ili mržnja? Mržnja, neophodno. Ja hoću da oživim sunnet Allahu poslanika sa osvrima, a ti ga gasi sa čime? Sa onim sa čim on nije došao. Automatski ti sa svojim postupkom bivaš uzrokom čega? Razilaženja. Odstupanja od džemata, odnosno od onoga sa čime je došao Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Taj.
Dobro, kaže Vzaj, znači kaže ovo se odnosi na koga? Na novotare koji u ovaj Allahu Đelešanu vjeru uvode šta? Novotariju. Pa bivaju uzrokom razilažanja među ljudima. Zašto? Jer onam koji Allah Đelešanu dao razum će spoznat novotariju i neće se sa njim nikada složiti. Ali on tebe neće nikada voliti. Jer ti nećeš da postupaš u onome u čemu on postupa, jer je to zabluda. I on te ne može zbog toga. Još pogotovo ako mu ti dođeš sa sunnetom. Gotovo je. Taj. Kaže mi Noethir. U svom idem Nihaje, kada govori tamo o hadithima, gdje se upotrebljavaju znači, određeni izrazi koji su malo teže prirode, nakon navođenog haditha, kaže men faraka el džemaate, onaj kaže ko se raziđe sa džemaatom. To je kaže šta onaj kaže koji ostavi sunnet i postane sljedbenik novotarije. A ne, kaže, evo, kaže, oni kaže, neće u džema, to je, dobro, pogledaj svoje stane, habibi. Ako si na haku, mi smo s tobom. Ali ako si u zabludi ili u polnom novotariju, vallahi te podržat nećemo. Nikada. Taj, kaže jednu tajmije, rahimahullah, u svome djelu Al-Istiqame, u prvome tomu, kad govori tamo, između ostaloga, kaže kaže wal bid'atu maqrunatu furqa, kaže za novotarije blisk, što bi rekli, blizanac novotariji jeste razilaženje. Blizanac novotariji. Ide jedno sa drugim. Jeste furka. Šta je furka? Razilaženje. Odnosno, kada insan praktikuje novotariju, neophodno je da se tude nađe šta? Dođe do razilaženja. Kaže, kao što je sunnetu blizanac džemat. Jeste razumjeli? Dakle, onaj koji praktikuje novotariju, sad im hoda šta? Razdor, razilaženje. Razbija safove muslimana. Odlaze od njega ljudi. A onaj koji praktikuje sunnet, ljudi se oko njega šta? Okupljaju. To je. Pa se zato kaže, ehlu sunneti, ve yuqal ehlu sunneti vel džemaati. Oni koji praktikuju sunnet, to su šta? Oni koji su drže zajedno. A i kaže se također, kaže ehlu bid'ati vel furqa. Ali kaže se zato za novotare, kaže šta? Novotari, odnosno šta? Oni koji svijet cijepaju i prave razdore. Dobro, sad će neko reći kako to ima nas, primjer radi određene zajednice, određene mati, maša Allah. Jeste, ali svi ti podržavaju ono na čemu se nalazi krovna glava. Svako onaj koji dođe sa zdravim razumom i sa onim što se nalazi u knjigama, neće se složiti sa tim. I odstupit će od toga. O čemu se radi? Dakle, nemojte samo misliti sada da oni koji praktikuju novotari, oni se moraju razilaziti između sebe. Jok, oni se složuju. Na čemu se složuju? Slože se na novotari. Dobro. Ali kako kad dođe na sudnjem danu, braćo moja draga? Kad kaže Allah dželle šanu fe kejfe idha ji'na min kulli ummetin bi šehidin wa ji'na bike ala haulaj šehida. Kada budemo, kaže Allah dželle šanu, kako će to stanje da bude? Došli sa svakim svjedokom u svakome narodu. Svaki svjedok svjedoči protiv svoga naroda. Ko? Vjerovjesnici i poslanici. Svi će se dočiti. Protiv onoga naroda kome su poslati bili. وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَا أُولَاءِ شَهِيدًا. I kad budemo, o Muhammede, tebe uzeli kao svjedoka protiv ovih. Koga, braćo moja draga? Naravno, ovdje se ovo odnosi na Kurešije, jer nisu htjeli prihvatiti ono sa čim Muhammed sallallahu alejhi ve sellem došao, ali nema sumnje, kako kaže islamski učenjaci, ovo se odnosi na svakoga onoga koji je suprotno postupio od onoga sa čim je došao ko? Poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Možete zamisliti primjer, ovaj prizor, braćo.
Svako ko je odstupao od onoga za čim je došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, on će biti svjedok protiv njega, ne za njega. Ljudi se varaju. Ljudi se varaju. Uzmi sebe sada i kreni od sebe. I tamo nađi šta je sunnet, a šta ti radiš. Šta je sunnet, a šta ti radiš. U svemu. Od izgleda do ibadeta. U svemu. Pa ćeš naći sebe gdje si. A doćeš na sudnjem danu kad će poslanik sallallahu alejhi ve sellem, braćo, i protiv mene i protiv tebe, svjedočiti za ili protiv. Ako bude kod tebe bilo sunneta, blago tebi. A ako bude kod tebe bilo suprotnosti od onoga sa čim je došao, ko će te spasiti? Ko će te spasiti? Kad kaže Allah dželle šanuhu: "Omen ata'a rasula faqad ata'a Allah." Ko se pokori Allahovom poslaniku, alejhi salatu vesselam, taj se pokorava kome? Allahu. Jesi li praktikuo sunnet, imao kod sebe sunneta, pa ti si u pokornosti Allahu. Završen. Dobro. Imamo Tirmizi, braćo moja draga, nakon što je naveo hadis, jer odostajen hadis u svome sunenu, gdje između ostaloga kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam: Inna Allahe, Allah zaista neće učiniti, kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ajatnija ummeti ala dalale. Neće dati da se moj umet sjedini na zabludi. Nikad. Zatim kaže Allahu poslanik sallallahu sallam: Wa yadu Allahi ma'al jama'a. A Allahova ruka je sa džematom. Ja nas opet kod ruke, pa ćemo ovo kasnije da spomenemo. Jer smo rekli u prošlom dersu, shodno zakletvi Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem: "Wallazi nafsi bijedi", tako mi onoga u čijoj ruci moja duša, pa smo rekli, pojasnimo šta znači ovdje ruka Allahova. Evo i ovdje imamo sad ovo svite i svojstvo, je kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Wa yadu Allahi ma'al jama'." Kasnije ćemo malo, inshallah. Kaže imam Tirmizi, kaže Allah poslanik, i kaže Allahova je ruka sa džematom. Doma sa svakim džematom. Jer sa svakim džematom, braćo, Allah ila. Zato kaže imam Tirmizi, odmah dole ispod haditha, a tefsir, kaže ove riječi džema, jesu, kaže, ehlu el fiqhi. Kaže oni koji poznaju islamsko pravo. Ehlu el ilmi, oni koji mi Allah Đelešanuhu dao znanje, wa ehlul hadithi, i oni koji poznaju šta? Sunnet Allahu wa poslanika sallallahu alaihi wa sallam. To je kod imama Tirmidhije, a imam Tirmidhije prva kod muhaditha i prva kod selefa bio šta? Džemat. Ne džemat novotara, braća. Ne džemat da se maturidija, mu'tezilija i ostali, ne. Džemat učenjaka u fiqhu, džemat učenjaka u poznavanju Allahove vjere, džemat koji poznaje sunnet Allahov poslanika alejhi salatu vesselam, to je džemat. To je džemat. Mimo toga, nije džemat. Tajib. Međutim, braćo, ima još nešto još što više zabrinjava od ovoga. Bilječi Hatib al-Bagdadi. Evo ga ovdje, ovo je djelo tu. Al-Faqih wal-Mutafaqih. Sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Da je Abdullah ibn Mas'ud protumačio riječi al-đema, kaže al-kitabu wa sunne. Wa in kunte wahdek. Džemaat jeste, kaže, držanje za Allahovu knjigu. I držanje za sunet Allahovu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, pa makar bio sa. Makar bio sa.
Odmah dole u sljedećem rivajetu, također vjerodostojnim je protumačio što znači džemat, kaže ehlul haqqa ili haqq walau kunta wahdak, istina, dokaz koji je najjači, makar bio sam. Ovo podrobnije ili decidnije bilježi imam Taberani u svome dijelu, Musnedu Šabihi. Od Amra ibn Mejmuna, kaže, između ostalog, on je bio u Jemenu, došao je kada Muad ibn Džebel, između ostalog, ga podučavao je Allah Đelešanu vjeri i rekao, između ostalog, četvorice se kaže, uzma znanje. I spomenuje tu da Abdullah ibn Mesuda, pa kaže, pa je nakon toga, Amr ibn Mejmun otišao je do Abdullah ibn Mesuda. Nakon što ga je upitao, što ga je upitao, kaže, spomenuo sam mu, kaže, vidnosti džemata. Šta to znači džemat? I on je mislio, džemat, skupina. Kaže, pa me je udario Abdullah ibn Mesud po stegnu, što bi rekli. Ej, hakka! Teško kaže tebi. Džemat je, kaže, pokornost Allahu, makar sam bio. To je džemat. Ta'atullahi. Da si pokoran Allahu, ti si u džematu, odnosno ti ne ostupaš od Kur'ana i ne ostupaš od sunneta, a džemat jeste Kur'an i sunnet. Za ne kaže Allah Đelešanu, braćo, za Ibrahima a.s. Inne Ibrahime, kane ummeten, kaniten lillahi. Kaže, zaista je Ibrahim bio ummet, kanite lillahi, pokoran u potpunosti Allahu azze wa jalla. Jedan, Allah ga naziva umetom. Jedan, ali kako treba. Naravno, sada imamo kod mufesira razilaženje po pitanju značenja šta znači ovdje umme. Jedni kažu da ovdje znači umme, znači imam. Jedni kažu da znači džemat, treći kažu da znači vjera, četvrti kažu da znači onaj dehru, odnosno vrijeme koje je veoma, veoma dugo. Kao što kaže Allah Đelešanu, inni dja'iluke li nasi imama. Ja ću te, kaže, učiniti za Ibrahima, ja ću te učiniti da budeš na ljudima šta? Imam, vođa. Pa kaže, ovdje se znači, kaže, odnosi na vođu. Drugi, kao što je Katade rekao, ovdje se kaže, odnosi, ovo je, ono umme, kaže, znači šta? Džemaat, jer Ibrahim, kaže, alihi salam, sam tada bio od onih koji su se pokorili Allahu subhanahu wa ta'ala. Mi ćemo, braćo, nastaviti na ovu tematiku u našem sljedećem druženju. Ako ima neko šta da dodaje i upita,